Snažnoj, mnogoljudnoj i dobro opremljenoj nemačkoj grupi armija E u Grčkoj preti potpuno odsecanje od glavnina nemačkih snaga. Jedino što joj je preostalo, a što je trebala mnogo ranije da učini, je da se nasilno probije svojim tenkovima sa artiljerijom i pešacima kroz jugoslovensku teritoriju, čije planine su već duže vreme posednute partizanskim vojnicima. Međutim, najveća pretnja ovoj nemačkoj formaciji nisu komunistički banditi kako ih oni zovu, već moćna crvena armija koja može svakog trenutka prodreti u Moravsko-Vardarsku dolinu i preseći im odstupnicu. Zato je potrebno da povlačenje otpočne što pre, a prva stanica će im biti Makedonija. Ja sam Stefan Petrović, a vi gledate Srpske bitke. Sponzor današnjeg videa je World of Warships. World of Warships je ratna strateška igra u kojoj vodiš pomorsku bitku i upravljaš nekim od preko 400 istorijskih brodova. Ovu bitku možeš da vodiš rame uz rame sa svojim prijateljima u istom ili suprotnom timu, da na velikim predivnim mapama taktički nadmudriš svog protivnika i pobjediš ga u epskom okršaju. I to potpuno besplatno. Registruj se putem linka u opisu i dobit ćeš specijalni paket vredan 25 eura, odnosno 200 dublonca, dva moćna broda kojima možeš odmah ratovati, 20 puta Restless Fire kamuflaž, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Pored toga što ćete dobiti ovaj paket registracijom i preuzimanjem ove igre, direktno pomažete i našem kanalu. Dakle, registrujte se i igrajte ovu igru. Još jednom hvala World of Warshipsu što je sponzor ovog videa. U leto 1944. godine Crvena armija je svakim danom bila sve bliža Balkanskom poluostrvu, što je nagoveštavalo da će se uskoro i dogoditi kapitulacija rumunske i bugarske vojske. Izbacivanjem iz rata ove dve zemlje stvorila bi se velika pukotina između nemačkih snaga u Grčkoj i onih u Srbiji. Također je Narodnooslobodilačka vojska Jugoslavije upravo u ovo vrijeme krenula u snažne pohode prema Srbiji, kako bi zajedno sa Crvenom armijom presekla komunikacije u dolini Velike Morave i oslobodila Srbiju i dovela u težak položaj nemačku grupu armija E, koja se nalazila izolovana od ostatka nemačke vojske u Grčkoj. Tokom avgusta i septembra partizani su zaista imali izvanredne uspjehe u svojim pohodima u Srbiji. A izlaskom Rumunije iz Trojnog pakta 24. augusta, pa zatim izlaskom Bugarske 9. septembra, položaj grupe armije E je postajao sve neizvesniji. Zbog toga je ovoj grupi armije, čiji je komandant bio Aleksandar Ler, naređeno da dok druga oklopna armija obrazuje front od Đerdapa do Lugoša, ona pod njenom zaštitom otpočne izvlačenje prema severu, i to preko Niša i Beograda, odnosno gradova koji su predstavljali glavne komunikacijske čvorove. Ovoj krupnoj nemačkoj formaciji je zbog razvoja situacije na Balkanu povlačenje odobreno tek početkom septembra. Naime, ova grupacija je tada brojala oko 350.000 vojnika koji su bili raspoređeni u sljedeće jedinice. 22. Brdski armijski korpus, 68. armijski korpus, 91. Brdski armijski korpus, 21. Brdski armijski korpus, komanda istočnog Egeja, odnosno jurišnija divizija Rodos i još 3 tvrđavske brigade, komanda posade Krita, odnosno 22. divizija i 1 tvrđavska brigada. Za odstupanje kroz Makedoniju, koja je bila i prva stanica u ovom nemačkom povlačenju iz Grčke, nemački general pukovnik Aleksandar Ler je računao na najbitnije komunikacije u Makedoniji. Jedino se 21. brdski korpus, koji se nalazi u Albaniji, povlačio preko Crne Gore. Za to vrijeme, kada su se delovi 3. ukrajinskog fronta Crvene armije približavali granici sa Bugarskom, ona je odlučila da opozove sve svoje snage iz Grčke i Srbije. Naime, jedan deo tih snaga je i dalje trebao ostati u Makedoniji, jer je bugarska vlada i dalje pretendovala na ovu teritoriju. Zbog toga je posle kapitulacije Bugarske, 8. na 9. septembar, došlo u Makedoniji do niza sukoba u kojima su partizani uspjeli da razoružaju veći deo onih bugarskih snaga koje su pokušale da joj pruže otpor i da se sa oružjem povuku u Bugarsku. Nakon kapitulacije Bugarske, određene nemačke trupe su uspjele da zauzmu najbitnije komunikacije u dolini Vardara, a čak i da razoružaju ostatak bugarskih trupa u Makedoniji.
Također u zapadnoj Makedoniji se nalazilo i oko 8000 albanskih balista koji su pomagali Nemcima u držanju Makedonije. Sa druge strane, partizani koji su brojali oko 30.000 ljudi, uspjeli su da oslobode Prilep, Kruševo, Strumicu, Berovo, Pehčevo, Carevo selo, Kratovo, Južni Brod i Kavadarce i da razoružaju ostatak bugarskih okupacionih snaga. Početkom septembra je grupa Armija E uputila 11. diviziju pravcem Solun, Djevđelija, Veles, a sredinom septembra i 22. diviziju pravcem Doiran, Strumica, Štip. One su imali zadatke da zatvore pravac koji vode iz pravca Bugarske u dolinu reke Vardar i da obezbede desni bok od eventualnog napada Crvene armije ili Bugarske vojske koja je upravo u septembru doživjela puč u Sofiji i prešla na stranu saveznika. Tada je svim jedinicama na prostoru Makedonije bilo naređeno od strane nove bugarske vlade da se pridruže partizanima i da pruže najveći otpor Nemcima. Međutim, od svih, jedino je Prilepski garnizon prešao na stranu partizana. Ostale bugarske snage su bile ili razoružane od partizana ili od Nemaca, dok je najveći deo se povukao u Bugarsku. Našavši se u ovakvoj situaciji, Nemci su težili da odbace partizanske snage sa komunikacija i zauzmu važne raskrsnice Prilep i Strumicu, čime bi namjestili povoljnije uslove za povlačenje kroz Makedoniju. Shvatiši da će uskoro otpočeti nemačko povlačenje, vrhovni štab Makedonije odlučio da dejstvima na komunikacijama i odbranom već posjednutih komunikacijskih čvorova nanosi gubitke neprijatelju i usporava njegovo povlačenje. Najveća pažnja je bila poklonjena komunikaciji Lerin Veles i Doiran Veles i železničkoj magistrali Djevđelija Veles. Pošto je Prilep imao veliku važnost za nemačko povlačenje prema severu, Nemci su od 11. do 14. septembra vršili nekoliko napada iz pravca Bitolja prema Prilepu i zaista su imali određeni napredak, ali uz velike gubitke. Međutim, Prilep je i dalje bio u partizanskim rukama. Također su Nemci iz Velesa pokušali da se probiju i olakšaju napad ka Prilepu, međutim su u tome bili spriječeni. Kada je Nemcima pristiglo novo pojačanje, oni su 16. septembra krenuli u još jači napad iz Bitolja. Međutim, uprkos tome što su udružene bugarske i partizanske snage pružile žestok otpor, Prilep je pao 19. septembra. Za to vrijeme se i Nemačka 11. divizija probijala iz pravca Djevđelije prema Velesu i oko 15. septembra je izbila u rejon sela Gradsko. A zatim je 16. septembra poslala svoj jedan puk i četu tenkova prema Prilepu kako bi očistile komunikaciju između Prilepa i sela Gradsko. I zaista, bez većeg otpora 22. septembra, pomenute snage su i zauzele komunikaciju da bi 23. udruženim snagama nastavile iz Prilepa prema Velesu i probile se ka selu Izvor. Međutim, žestokom intervencijom 5. i 10. partizanske brigade i 3. brigade iz rejone Velesa, komunikacija je ponovo zatvorena. Dok su se vodile borbe kod Prilepa, 49. partizanska divizija je napadala nemačke kolone duž cele komunikacije Bitolj-Ohrid, koristeći pogodnosti terena, prepade i zasede. Na sektoru Strumice, Nemci su, kako bi ovladali komunikacijama, iz Štipa i Doirana poslali snage i izvršili napad na Strumicu, da bi je 20. septembra i zauzeli nakon dvodnevnih borbi, međutim 22. septembra su u grad ponovo ušle partizanske snage i to 4. brigada zajedno sa bugarskim snagama sa kojima su sklopili sporazum dan ranije. Nakon što je Nemcima stiglo pojačanje, oni su ponovo zauzeli Strumicu 26. septembra u krvavim borbama i obezbedili ovaj komunikacijski čvor. A zatim su do 30. septembra sa delom snaga zaposeli jugoslovensko-bugarsku granicu i izvršili svoj zadatak. Tako je 14. oktobra 22. divizija potpuno smenila delove Nemačke 11. divizije koji su prema planu odstupili u rejon Kumanova i Krive Palanke. Pored ovih, u drugoj polovini septembra u Makedoniji su se vodile borbe i u rejonu Kičeva i Debra, između partizanskih i albanskih balističkih snaga. Preševska, Bujanovačka i Gnjilanska brigada borile su se na sektoru Kumanova, Preševa i Bujanovca protiv balista i delova 4. SS motorizovane policijske divizije. Međutim, su ovi partizani ubrzo prebačeni prema Kačaniku kako bi ometali nemačko povlačenje. U oblasti Kičeva borbu je vodila 48. Makedonska divizija. I ona je od balista oslobodila ovaj grad 8. oktobra, međutim nakon dva dana je napustila grad jer je ovima stiglo veliko pojačanje.
Također i 42. makedonska divizija je dejstvovala duž komunikacije Veles-Skoplje. Također veoma teške borbe su se vodile i sa 104. lovačkom divizijom, koja je se povlačila pravcem Bitolj, selo Gradsko, Skopje, a bila je razvučena tako da joj je čelo kolone 10. oktobra bilo u Prilepu, a začelje 25. oktobra još uvek u Bitolju. U međuvremenu, brojno stanje jedinica Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije u Makedoniji se konstantno povećavalo. Tako je glavni štab Makedonije u oktobru raspolagao sa više od 70.000 vojnika. U isto vrijeme su sklopljeni sporazumi između Jugoslavije i nove vlade Bugarske, ali i sa štabom 3. Ukrajinskog fronta Crvene armije o sadejstvu bugarskih trupa u oslobađanju Makedonije. Tako je dogovoreno da partizani zajedno sa delovima Bugarske 1. i 4. armije što pre oslobode istočnu Makedoniju i izbiju u dolinu reke Vardar, kako bi presekli odstupnicu u nemačkoj armijskoj grupi E. 7. oktobra su udružene jugoslovensko-bugarske snage krenule u ofanzivu. Bugarska 1. armija je posle 2 dana borbi oslobodila Krivu Palanku, a zatim, nakon dugog čekanja i manjka inicijative, 12. oktobra napala je i položaj Kostracina. Međutim, ovaj grad je pao tek 26. oktobra. Partizanska Kumanovska divizija i deo bugarskih snaga napadali su Kumanovo i nakon višednevnih borbi Kumanovo je oslobođeno 11. novembra. Napad na Bregalničkom pravcu otpočeo je 16. oktobra, a ubrzo su partizanske snage oslobodile Brehovo i Pehčevo, a delovi Bugarske 5. divizije izbile su 17. oktobra ispred Strumice, međutim tu su ostali pasivni. Za to vrijeme je 13. makedonska brigada posle višednevnih borbi oslobodila Kočane, dok je 21. do 29. oktobra 51. divizija ušla u Strumicu. Paralelno sa tim, 7. novembra je oslobođeno Valandovo, Udovo i Dojran. Partizanska 50. divizija i Bugarska 5. divizija su vodile borbe od 22. do 27. oktobra kod Štipa, da bi posle velikih poteškoća u grad ušla 8. novembra 50. divizija Narodnooslobodilačke vojske. Tako je gotovo čitava istočna Makedonija bila oslobođena, ali borbe su se odvijale i na drugim mestima. Napad na Prilep otpočet je 29. oktobra i posle veoma teških borbi ovaj grad je oslobođen 2. novembra, a u Bitolj su partizanske snage ušle 5. novembra i time je presečena odstupnica nemačkoj borbenoj grupi Steirer, koja je se povlačila kao posljednja jedinica iz Grčke. U borbama 7. i 8. novembra oslobođeni su Ohrid i Struga, a borbena grupa Steirer se probila u Albaniju. Sa završetkom ovih borbi, pažnja je okrenuta prema balističkim snagama na zapadnoj Makedoniji. Oslobađanjem najvećeg dela teritorija u Makedoniji u nemačkim rukama, ostala su 2 najbitnija grada na komunikaciji u Vardarskoj dolini. To su bili Veles i Skopje. Nakon teških vangradskih i uličnih borbi, Veles je oslobođen 9. novembra, a Skoplje 14. Tako je 14. novembra čitava Makedonija oslobođena od nemačkog okupatora, a jedino su na njenoj teritoriji ostali balisti brojčane snage od oko 15.000 do 18.000 i oni su uništeni između 15. i 19. novembra. Tako je uprkos velikoj vojnoj nadmoći grupe Armija E, njeno odstupanje i povlačenje kroz Makedoniju usporeno za 10 do 12 dana i naneti su joj gubici od 30.000 vojnika. U istočnoj Makedoniji su Nemačke 11. i 22. divizija obezbedile desni bok glavnine grupe Armija E koja se povlačila kroz Vardarsku dolinu. Svestan težine situacije koju je zapala grupa Armija E usled bugarske objave rata, štab grupe Armije E do maksimuma iskoristio neaktivnost nove bugarske vojske koja je usledila zbog njene reorganizacije. Zbog stalnih napada na komunikacije, manje jedinice, garnizone i posade, nemačka prethodnica je morala da razvije poredak za borbu i da pod borbom napreduje ka svojim dnevnim ciljevima, što je dodatno usporilo njihovo kretanje. Tako je komandant grupe Armije E u toku septembra i početkom oktobra danonoćnim železničkim transportima i usiljenim pešačkim i motorizovanim marševima uspeo, iako znatno usporen od partizanskih snaga, da probije glavninu svojih trupa prema severu. Međutim, uprkos tome što je nešto poboljšala svoj položaj, pred ovom krupnom nemačkom formacijom su se nalazile još krvavije borbe. Naime, tokom oktobra gotovo čitava Srbija pala je u partizanske i sovjetske ruke.
Prvo Niškom, a zatim i Beogradskom operacijom potpuno je osujećen plan povlačenja grupe armije E Moravsko-Vardarskom dolinom i bilo je neophodno da se potraži alternativni izlaz. Ali o tome neki sljedeći put. Još jednom hvala Vrlo Worshipsu što je sponzorisao ovaj video i posjetite link u opisu videa. Ukoliko vam se sviđa naš sadržaj, želeo bih da vas pozovem da se subscribeujete na naš kanal i da pritisnete zvonce kako bi dobijali obavještenja o budućim videima. Također, ukoliko vam se dopada naš rad, možete nas podržati mjesečnom pretplatom na Patreonu ili jednokratnom donacijom na PayPalu kako bi dodatno unaprijedili naš rad.